Opštinu Svrljig proteklog vikenda posetili su turisti iz Slovenije, pripadnici policijskog sindikata iz Novog Mesta. Goste iz Slovenije primili su predstavnici lokalne samouprave i narodni poslanik Milija Miletić. Opština Svrljig se 2011. godine pobratimila sa opštinom Šentjernej iz Slovenije, odakle je krenulo prijateljstvo i sa drugim gradovima i zvaničnicima iz ove zemlje. Zato uvek kada putuju turistički u Srbiju, Slovenci iz Šentjerneja, Novog Mesta i okolnih gradova ne zaobilaze Svrljig. Ovakvi susreti i prilika su za produbljivanje saradnje u svim oblastima, počeo od turizma pa do privrede, kaže narodni poslanik Milija Miletić. Miletić je na druženje sa turistima iz Slovenije, pored predstavnika lokalne samouprave Nebojše Antonijevića, predsednika Skupštine opštine Svrljig, Gradimira Milosavljevića, zamenika predsednika opštine i Miroslava Markovića, pomoćnika predsednika opštine, pozvao i Zlatimira Rašića, predsednika lovačkog udruženja, dr. Milenko Hadžić i Zorana Radosavljevića, najvećeg pčelara u Svrljigu i jednog od najvećih pčelara u Srbiji. Miletić je upoznao goste iz Slovenije sa geografskim karakteristikama i prirodnim lepotama naše opštine, a pozvao ih je da posete Svrljig u vreme održavanja turističkih manifestacija krajem leta. 4. 5. i 6. je petak, subotine, 4. 5. i 6. august. Znači, ako imate vremena, organizujte se, policijski sindikat, penzioneri, drugi ljudi koji žele da vide Svrljig, da vide šta je lepa organizacija, dođite kod nas 4. 5. i 6. augusta. To je u večernje čase da probate svrljiški belmuž, da probate i ostale proizvode svrljiškog kraja i normalno je da budemo, da se družimo kao i sad. Još jedno svima želim zdravlje i sreće, lepo se osjećate ovdje kod nas u Svrljigu, želim vam dobrodošlicu. O lovstvu u Svrljigu i lovnom turizmu gostima je govorio Zlatko Rašić, a sa potencijalima u oblasti pčelarstva na nivou opštine i na nivou Republike goste je upoznao Zoran Radosavljević, vlasnik preduzeća Pčela Komerc. Na gostoprimstvu se zahvalio Franc Hudoklin, nekadašnji župan opštine Šentjernej. Gosti iz Slovenije iskazali su veliko interesovanje za ove teme i izrazili želju da opet posete Svrljig i obiću sve turističke i privredne potencijale ovog kraja.